Povodom obeležavanja kraja projekta pod nazivom Nasilje u porodici, čiji je nosilac Crveni krst i koji je deo šireg projekta Gradimo zajedno, čiji je nosilac udruženje Atina, a finansijer je organizacija Konrad Adenauer, u trajanju od 6 meseci sproveli smo radionice u osnovnoj školi Vuk Karadžić, u gimnaziji Sava Šumanović, kao i u prihvatnim centrima Principovac i Adaševci. Samim time, kroz ove radionice prošli smo sve oblike nasilja i sve teme koje se tiču prevencije nasilja. Projekat je uključio državne institucije i nevladine organizacije, a takođe u sklopu realizovanja projekta realizovana je i predstava Neću da ćutim u režiji Cvetina Aničića i našeg amaterskog pozorišta Branislav Nušić i Šida. Izložba radova će se održati u prostorijama Crvenog krsta Šid u ponedeljak 15. oktobra sa početkom u 6 časova.